Brate, uzimaju ti zemlju. Jebi ga. Prodali su ti vodu i rudnike, deca će robovi da ti budu. A jebi ga. Jebo te, zatvaraju fabrike i otpuštaju ljude. A dobro, jebi ga, nema posla. Nemaš čist vazduh. Jebi ga. Nemaš čistu vodu. Jebi ga. Živiš kao najgori bednik. A dobro, jebi ga. Ali si čuo da Konstrakt izgubila na Euroviziji? Šta?